Эй, алло. Вышел сам. Алло. Пацан собирать у нас. Ко си ты? Майсторе, ко си легенда, а? Эй, чуешь? Лаки? Да? Па, чуешь? Па, дай. Ко е то? Эй, идемо фулю запалить, эй, Лаки. Ко е? А да, нас зайка. Ti daj mamu ne jedan, evo se zajebat, nisam bab, kao prvo, ko si ti? A? Tu tu daj, zjasni se mali, ko si ti? Šutiš ko kurva, a? Ko si ti? Ljudi du, nas ovoj, ovak. Nismo znali. Ti, pa ko li budala? O, vreme mi je lako, ti. Ko taj? Ti imam bolesni. E, vidiš, imaš tu... Pa to. Tu imaš... Pa ti si mi dječnica. Tu imaš... Pa neki bolesni, osam je, naziva me, usret ujutru. Pa ti su bolesni, ja sam bolesna, a se još više... Bosni. Pa ko je kura? Evo, tu ima... Ko je, daj? Siko, molim. De, medicinsko sestro. Neki se podjebaju tu. Laki. Nema problem. Laki. Ha? De biciklo. Evo te biciklo, kada mate. De biciklo, kada si ti ga maznu? Ko je biciklo? Ima jugoslavske toplice. Ha? Ko je taj? Ševar. Niš. Reći o nekom biciklu. Daj mi reći o biciklu. O kom biciklu se radi? Pa ti si mi medicinska sestrca. Koji su ti bicikli? Še ja na tebi? Ja da imam bicikl, ja bi vozil ciklu. Gde je taj bicikl? Ne. Da bi bilo bicikl. Bez ljebe. Vozila. A koji taj bicikl? Ne bez jebe, kao ono, ja pitam, ti si mene liječiš od svih pezdara, ti si mi medicinsko sestra. Ko su ti bicikli? Halo. Ha? Gospodin Malnar. Ko je taj? Pa kad ne poznaš... A do, ovako, zekam se. A znam ko je želiko malo.